Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Izdvojno. Mjesec listopad u crkvi je posebno posvećen Gospi. Mnogi od nas bilo u crkvama, bilo u obiteljima, u nekim molitvenim zajednicama ili samostalno, svakodnevno ili barem neki dan u tjednu mole krunicu. Na krunicu nas pozivaju mnogi sveci. Gospa nas u svojim porukama pozivamo da molimo ovu molitvu. Zašto je to tako? Meni će reći moji današnji gosti. Uključit ćemo telefonski Ivana Radoša koji je muž, otac, petero djece, peto je na putu. Meni je jako drago što u studiju večeras mogu pozdraviti gospodina Ivicu Markotevica. Dobro mi došli. Hvala, još bolje vas našli. I obilje blagoslova vama i vašim gledateljima. Hvala puno. A s moje desne strane je Frasmiljan Kožulj. Frasmiljan, je puno vam hvala na sudjelovanju u emisiji Izdvojeno. Pa ja se isto tako jako zahvaljujem. Ja sam se, mogu tako reći, vratio iz Italije u Hrvatsku da upravo pokrenem pokret krunice za obraćanje i mir. I tako i to mi je i uspjelo. A i kroz ovih od 1993. do dana današnjega je se uključilo u taj pokret preko 100.000 vjernika. Da, o tome ćemo pokretu malo kasnije. Sada bih, evo, kada govorimo o Svetoj krunici, htio bih samo ukratko da nam kažete kako je uopće došlo do te molitve. Kada je ona nastala? Ja ću vrlo kratko. Naime, čim je crkva dobila slobodu 313. onda su se počeli graditi crkve, ali su se počeli i tiskati tekstovi liturgije. Pa je četvrta nedjelja u adventu, dakle prije samoga Božića, nosi tekst onog anđeoskog pozdrava blaženoj Djevici Mariji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Jasno je da je time, su već, možemo tako reći, skoro u apostolska vremena, crkva je posebno zahvaljivala Bogu što je izabrao blaženu Djevicu Mariju da bude majka njegovoga sina i što je njoj Isus baš s križa predao one koji Ivana, koji ga je ljubio i vjerovao i sve oni koji će se u tijekom, jeli, tako dalje. Jasno je da je onda kad su posebno nastali onda redovi, pa je u redove nastupalo, odnosno dolazilo ljudi koji nisu bili imali, znali čitati, pisati, pa su onda poglavari njihovi im govorili 150 psalama, pa izmolite 150 Oče naša i recite ono, je li to anđeoski pozdrav. Jasno je da je posebno u tom su veliku ulogu odigrali dva posebno popularna kod nas u Hrvatskoj, Sveti Franjo Asiški, odnosno, oprostite mi, Franjevački red i Sveti Dominik, Dominikanski red. Oni su isto tako svojim onim članovima koji su postajali dali upravo da mole tako ti 150 očenaša i anđeoski pozdrav. Da. Jasno je da je onda drugi dio ove krunice, odnosno Zdravo Marije, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti našoj. Amen. Napisao je papa Aleksandar VI. Bio je u mladosti grešnik i onda je on baš onako, kad je onako pri kraju života, osjećao jako potrebu da se posebno utječe blaženoj Djevici Mariji. I njemu zahvaljujemo upravo na ovom predivnom drugom dijelu teksta Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. I tako je onda, onda je u ovom današnjem obliku zapravo se počela moliti krunica. Ali su odmah na početku su shvatili da zapravo pozdravljajući, odnosno moleći Zdravu Mariju, treba razmišljati o Kristu Gospodinu. I tako su onda oni uveli
da ne samo da bude 150 zdravomarija, nego da se svaki dan jedan drugi oblik moli. Tako da je polako dobivala formu. Dobivala formu i tako je onda uvedeno, što je trajalo sve do nedavno, do Ivana Pavla II., tri otajstva. Radosno, žalosno i slavno otajstvo. Dakle, jeli... Da, pa smo dobili otajstvo svjetla, da. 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 Evo, recite mi, mnogi od nas mole krunicu. Što je to krunica? Kakva je to molitva? Što je sadržana u tim otajstvima koje ste spomenuli i u ovim deseticama koje molimo, koje ponavljamo? Jasno je, evo, dragim slušateljima, odnosno gledateljima, želim reći da je Krist Gospodin spasitelj i da je upravo ono što je on učinio, došao je na ovaj svijet, otac ga je poslao, Marija ga je začela, rodila, dakle i kad je počeo javno djelovanje, on je onda, jasno je, ljude uvjeravao da je Bog stvorio za život vječni, da ta zemaljski život prestaje u jednom trenutku i da se ne umire, nego se prelazi u vječnost. Jasno je da su onda upravo i pape i sveti, i sveti Franjo i sveti Dominik i ovi, oni govorili upravo o tome da kad se to moli i Oče naš i samo onaj prvi dio Zdravomarije, da treba biti u centru Isus. Da Isusa treba. I onda je to se formiralo tako da su nastala tri otajstva. Radosna otajstva, žalosna otajstva i slavna otajstva. A u tim otajstvima je, recimo, koga se djevice po duhu svetome začela. Jasno je da mi onda to razmatramo upravo taj trenutak kad je došao Arkanđeo Gabriel i pozdravio je i kad je ona shvatila šta Bog od nje želi, rekla, evo me, neka mi bude po riječi tvojoj. Jasno je. Dakle, isto tako da su onda i ostali dio Kristovog života uglavnom stavili nutra. Dakle, po duhu svetom začela, koga se Elizabeti u pohode nosila. Recimo tu, pazite, i tu se upravo ono, kad mi molimo drugo tajstvo, a pa onda ove dvije žene, ona kaže, ova puna duha svetoga se Elizabeti napustila, dakle, kako se zove, ispunila i rekla, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod od tvoje utrobe, otkud meni da majka gospodina moga dolazi k meni. Jasno je, dakle, da mi sad u tome vidimo upravo kako je Duh Sveti vodio. I vidite, u Zdravomariji, u prvom dijelu, dakle, sve je od presvetoga trojstva. Praktično, Bog, Otac šalje Arkanđela Gabrijela i on joj govori, u ime koga? U ime Boga Otca. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. I sada jasno, ko je pun milosti? Ko je onaj, dakle, s kime je, ko je s Bogom? Onaj koji je svet. Tako da je Bog Otac po Gabrijelu proglasio Mariju svetom i tako dalje. Ali onda je daljni blagoslovljena ti među ženama. Opet Duh Sveti intervenira i i onda ispunja spoznajom Elizabetu koja je primila Mariju i onda je ona govori blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Isus, da. Puno vam hvala za sada, fra Smiljane. Evo, Ivica, još jednom hvala vama što ste došli. Rekli smo svakodnevno molimo svetu krunicu. Vi imate jedno jako zanimljivo svjedočanstvo. Evo, i u ruci držite jednu krunicu, pa evo našim gledateljima otkrijte kako ste došli do nje. Pokazao, posebno ako se primijeti da se ona zrcali. Naime, ta krunica je mene zaslijepila na suncu kad se nalazila pokidana jednim dijelom na živoj ogradi, a jednim dijelom u blatu, izgažena. Naime, to je bilo poslije kiše. Sunce onak je obasjalo i ja sam sa prijateljem koji je meni tad došao u posjet jer sam bio u bolnici u jako teškom stanju. Ja sam danima i tjednima prije toga vapio Gospi da mi pokaže put Isusu. Vapio sam baš iz dubine srca.
Jer svih tih godina sam imao jedan neuredan život, radeći na obranama svih hrvatskih okrivljenika pred Međunarodnim kaznenim sudom. I kad je oslobođen general Gotovina, ja više nisam imao snage. Jednostavno sam osjetio da ne mogu dalje pod teretom grijeha i ovo svjetovnog života. Ja sam kolabrirao i pao, hitna me odvezla u bolnicu. I evo, jednostavno, taj prijatelj je došao tad u posjet, uzeo dvije kave i mi smo šetali pored te žive ograde i razgovarali. Ja sam na mah vidio tu krunicu kako se zrcali, onako me zaslijepila od sunca. Ona je ležala napola u blatu, a napola na živoj ogradi. Zgažena je bila, pokidana. I ja sam njemu rekao: Krešo, prijatelju, ne mogu gledati ovu krunicu, ovako da ljudi gaze po njoj. Uzeo sam papirnatu maramicu, pokupio i spremio u džep, onako blatnjavu. I kad sam došao u sobu u bolnicu, nisam imao još čim očistiti od tog blata, pa bila je malo i korodirala ovaj križić. Da sam jedino imao pastu za zube i s njome sam je malo očistio, da se to, jeli, malo, evo, dobije neki svoj oblik. I ja sam danima razmatrao i dalje vapio Gospi. I analizirao tu krunicu i poslije sam je popravio, ovako doveo ovo stanje, jer ona je bila pokidana od onih žičanih spojeva. I meni je trebalo, zamislite, ja sam toliko arhive dokumenata izanalizirao, pripremao za sud, za ne, jeli, te velike stvari koje su bile obrane generala. A meni je trebalo dane i dane provesti u razmatranju te poruke da shvatim da je Gospa meni poslala poruku da molim krunicu, da prihvatim krunicu u ruke i da molim. I ja sam onako sav došao k sebi. To što sam se pouzdavao u svoju pamet, u svoje znanje, svoje sposobnosti, sve je palo u vodu. Ja sam zaboravio bio tajstva koja sam nekad znao, koje su me naučile i mama i baka i u crkvi dok sam bio ministrant. Sve sam bio zaboravio. Bio sam prazan. Svim tim neurednim životom zli je iz mene isisao to. Sad tu prazninu, tim vapajem iz srca, hranio sam i počeo moliti krunicu, uključivši Radio Mariju, jer sam bio zaboravio tajstvo. I što se onda počelo događati? Kako je dalje išlo? Onda je u meni baš Gospa, taj vapaj. Ona je jednostavno, ja vam to teško mogu opisati, tako je počelo se u meni hraniti, onu prazninu sam počeo hraniti koju je jednostavno, koja je nastala tim neurednim životom. Sad je to trebalo nahraniti baš molitvom, duhovnim obnovama, čitanjem knjiga svetaca, različitih našeg dragog patera, toliko sam, ajmo reći, neću reći, maltretirao, sve njegove knjige, listiće molitvene, molitvenike. Ja sam skupljao ko hrčak. Skupljao sam toga, nosio sam 7 godina jedan ogroman ruksak, pun molitvenika, listića. Preko 150 sam imao, nekad se pater znao našaliti na taj račun. I onda sam još ne znam koliko knjiga, posebice ove iz obnove u duhu, jer sam išao na te seminare i tako. I odjedanput mi je to postalo ogromno i teret nositi. I onda dok se snađem, primali smo ljude po preporuci našeg patera i fra Ivana Matića na molitvu koje su i na razgovor, posebice branitelje i njihove obitelji. I sad, znate, dok vi pronađete problem, onda sam ja 2,5 godine sjedio, pisao, pomalo slagao ono što mi je krucijalno bitno i što je mene hranilo i pomoglo u tom mom vapaju Gospi. I to mi je bilo i nisam uopće smatrao da će to nekome koristiti, nego sam napravio sebi skripticu, jednu u fotokopiraonici. Nekih 300 stranica. I pater je to vidio kod mene i on kaže meni: ajde dođi kod mene na Orahovaču, imam novu. I mi smo otišli probati Orahovaču i kaže on meni: daj da ja to vidim. Pa pater, nije to za vas, to je za mene šalabahter moj za ovo kad molimo i primamo ljude na razgovor. Ne, ne, ja to moram vidjeti, ja sam ovdje duhovnik, ja sam ovdje profesor. I ja sam mu to, nisam imao izbora, dao. I on je to držao 2-3 mjeseca. I jednu večer nakon toga
zove mene. Ja sam već, ono, nisam ga htio pitati natrag to, a sebi sam u kopirovnici jer mi je trebalo, napravio novi primjerak. I tako da, ono, jednostavno, zove on mene jednu večer, kaže, Irica, kaže, imaš li ti ono što si pisao u Wordu, tako dalje, na računalu? Velim ja, pater, pa imam, tako sam pisao. Ajde, kaže, mene Duh Sveti potiče, 2 tjedna nema mira, kaže. To morajući javnost, ti to ne smiješ držati za sebe samo, to trebaju i drugi dobiti. Od toga će se napraviti molitvenik. Pa ja kažem, pater, ja nisam to mislio, niti ja sam razmišljao o tome. E, kaže, to treba biti tako, kaže, i treba biti molitvenik da i drugi to koriste što si ti dobio na dar. Velim, pater, ako je to tako, vi to želite, ja se odričem svega u korist pokreta za krunicu i pokreta krunice za obraćenje i mir. Tako da, evo, ono što sam besplatno dobio, po milosti Božijoj, posebno po toj majčinskoj toplini Blažene Djevice Marije, koja je doista prva čula moj vapaj i glas i uputila me na tu krunicu koja je zgažena bila. Gospod vas je sigurno štitila i kroz domovinski rat, o tome ćemo malo kasnije. No evo, kad spomenemo pokret krunice za obraćanje mire, pater, što je taj pokret, kako je nastao? Vidimo, vi imate tu dekret kardinala Kuharića koji je njega i odobri, ako se ne vjeruje. Jasno, točno je. Dakle, svakako kada je nastao domovinski rat, I ja sam bio tada u Italiji, dakle, i onda se je dogodila se onaj famoznija milost Božja, da se Gospa ukazala u Međugorju i sada je, dakle, i u Italiji su osnovali Radio Mariju, da se onda one Gospine poruke šalju, jeli šalju ljudima i tako dalje. I onda sam ja stalno mislio, razmišljao o tome da kad se vratim u Hrvatsku, kad me pozovu poglavari u Hrvatsku, da bi želio isto tako pokrenuti radijsku postaju Radio Mariju. Ali ono što je posebno bilo, ja sam se družio, bio sam u ovom dakle pokretu svećenika, marijanskih svećenika od Don Gobija. U njima je bio posebno blagopokojni Katalinić, Ante Katalinić. I on je meni rekao, fra Smiljane, Gospa Austrija je na koncu Drugog svjetskog rata pripala Sovjetima, SSR-u. I onda je jasno da su čitava Austrija bila praktično puna ruskih vojnika i tako dalje. I onda je se posebno nadahnuću Božjemu jedan Franjevac u Beču, dakle Pavliček, Petar Pavliček, on je rekao da je, on je shvatio da je Bog, kada je nastao komunizam, poslao Gospu u Fatimi upravo da u Fatimi, da onda ona pozove katolike, vjernike čitavog svijeta da se moli da se ta pošast komunizma zaustavi i tako dalje. I ona je onda rekla, evo to je, dakle, krunica, djeci je naučila, rekla je neka svome župniku, neka župnik rekne biskupu, neka biskup rekne papi. To je tako sve išlo i jasno je da je onda da se onda počela moliti krunca. Sad je krunca dobila još neke bitne stvari baš po fatinskom ukazanju. Dakle, neka se išlo samo odman očenaš, nije ni vjerovanje, nego očenaš i 5 od tajstava. A onda je Gospa rekla, dakle, svaki put kad molite krunicu, izmolite najprije vjerovanje, jer to je bit vjere. I onda još izmolite 3 očenaš i 3 zdravo Marije za umnoženje vjere, učvršćenje ufanja i za razaranje ljubavi. I tako je onda
upravo konačno krunica po Fatinskoj djeci dobila konačni ovaj današnji izgled. Jasno je da su se onda, Pavliček je rekao, ako je Gospu poslao Bog da uništi, jeli, da odnosno da pozove da ljudi, da vjernici, da crkva, da katolička crkva pokrene upravo te molitve da se zaustavi. I onda je on rekao, počeo je on biskupe uvjeravati, uvjerio je sve austrijske biskupe i oni su onda je on rekao, pokrenuo je dakle pokret krunice za upravo za to da se narod obrati, da se vrati Bogu i da se oslobode, baš za oslobođenje od ove sovjetske okupacije. Jasno je da je upravo onda 1953. Kada je došao Hruščov na vlast, bilo je 1.500.000 Austrijanaca koji su svaki dan molili na čast Gospe Fatinske Isusu Kristu upravo za oslobođenje od sovjetske okupacije. I onda je Hruščov odlučio da se povuče iz Austrije i bez ispaljenog metka se tako. I sad je meni rekao, govorio kao pater Katalinić Ante. To je stvarno, mogu reći da je upravo da je pokret nastao, jednu veliku ulogu je odigrao upravo fra Ante Katalinić. On je rekao, fra Smiljane, ti si tamo u Rimu bio, evo, kad se sada vratiš, trebamo pokrenuti isti takav pokret kakav je bio u Austriji i pozvati Hrvate da se uključuju u taj pokret. Okupilo se nas jedno desetak svećenika, bilo isto tako dosta laika koji su onda, i mi smo onda konačno odlučili da ćemo pokrenuti pokret krunice za mir. Napravili jednu statut, najprije našem provincijalu, jer je baš Katalinić insistirao, dakle, Franjevci su vodili u Austriji, pa i vi, pa ćemo i ovdje, pa je onda, napravili smo statute tog pokreta. Kad sam ja te statute, ja imam tu sad ovdje u onom etaški, donio sam, poslali statute kardinalu Kuhariću, rekli da je naš provincijal Mirko Mataušić odobrio da se pokrene taj pokret, da mi sada molimo njega da on to pogleda i ova. I onda je on to nakon par dana mene zove, kaže imam ja neke primjedbe, kaže prva i ona je najvažnija, pokret krunice mora biti za obraćenje i mir. Jer nema mira bez obraćenja, nema mira bez Isusa Krista. Krist je, Bog je svoga sina poslao na svijet da bude mir, da donese mir, da donese. I još neke druge je on tako stvari, a isto tako kada je to konačno smo napravili, dakle 29. ovoga listopada u Gospinom mjesecu smo mi najprije dobili odobrenje od provincijala Mirka Mataušića statut i onda je onda ga nam je odobrio i sluga Božji, sad se zovemo sluga Božji kardinal Franjo Kuharić, jer je pokrenut proces. Ja imam tu originalni dekret ovoga upravo toga, evo, ja stavljam ispred sebe, jasno je, ali upravo na kraju ovoga, on kaže, meni piše, poštovani oče, ovim vam priopćujem da sam primio prijedlog statuta pokreta krunice za obraćenje i mir, statute, pošto ih je odobrio vaš mnogopoštovani otac provincijali, ja ću odobriti i oni će stupiti na snagu na svetkovinu svih sveti. 1. studenoga. A on to piše 29. listopada. I ono što bi posebno želio da dragi gledatelji i slušatelji čuju ove njegove riječi, završetak ovoga dekreta, kaže, pokret krunice za obraćenje i mir novost je u našoj crkvi i smatram ga nadahnućem Duha Svetoga
baš u nevolji koju proživljavamo, pa neka ga Duh Sveti vodi, rasvjetljuje, produbljuje i proširuje kako bi svjetlo obraćenja i mira raspršilo tamu zla i obasjalo cijeli naš narod, našu domovinu i sve ljude. Svim djelatnicima i sudionicima u pokretu molim po zagovoru Presvete Bogorodice obilje Božjega blagoslova. Vas i sve suradnike i suradnice iskreno u Isusu i Mariji pozdravljam. Dakle, Franjo kardinal Kuharić, dakle, nadbiskup zagrebačni. I tu je njegov potpis, jel? Njegov potpis. Da. Jako mi je drago da ste nam donijeli ovaj vredni dokument sa kardinalovim potpisom u emisiju. Evo, sve ovo što govorimo u biti svjedoči nam o moći i snazi krunice. A sada ćemo, na telefonskoj vezi imamo gospodina Ivana Radoša koji će nam reći nešto o snazi krunice u obitelji. Ivane, čujemo li se? Čujemo se. Ja sam na početku, navijek je veliki pozdrav. Ja sam na početku rekao da očekuješ peto dijete, sam u pravu. Je, u pravu si, Josipe. Evo, Ivane, što je krunica konkretno vama, vašoj obitelji donijela u život? Pa evo, ja mogu samo reći da zahvaljujući krunici ja sam živ, moja obitelj je živa, zapravo smo spašeni jer smo bili na rubu raspada. Znači, bili smo supruga ja na rubu raspada braka 2014. kada smo počeli moliti krunicu. To je bio potpuno neuredan život. Sve rane iz djetinjstva su isplivale u našem braku i jednostavno nije više bilo izlaza. I nismo mogli biti u istoj sobi 15 minuta da se ne posvađamo. Znači, ja sam se sjetio iz očaja. Ja se krunice nisam sjetio zato što sam nešto posebno nego iz očaja. Više nisam znao što učiniti. Nisam se htio rastati zbog djece, a komunikacija između nas dvoje bila nikakva. Koliko ste tada imali djece? Dvoje. Dvoje. Sada dakle čekate peto dijete. Vidimo da je krunica zapravo Gospa svojim posredovanjem učinila čudesne stvari. Čudesnu stvar. Čudesnu stvar je Gospa. Sve što Marijina djeca, kako bi rekao se, sve nas je majka obnovila. Znači, to je jednostavno, kako smo krenuli, kako smo, zapravo sam prvih par večeri smo kćer i ja molili. Kćer je tad imala, ne znam, 8 godina. Mm-hmm. Supruga čak i nije htjela moliti sa mnom. A s tim da sam ja zaboravio bio dosta i molitve i sve, kao djeca smo molili krunicu svako večer, ali kasnije sam ja jednostavno otišao drugim putem i odmaknuo se, bio prilično neuredan život živio. I molitvom, kako je se sve to počelo događati na bolje? Pa evo, zapravo smo treću večer kad smo molili, pridružila se i supruga i ja dalje mogu samo svjedočiti čuda. Znači, ja to nisam viđao u tom trenutku. Ja sam jednostavno nakon nekog vremena kako smo ustrajali, ja sam sam sebi rekao da ću moliti, da će se u mojoj obitelji moliti krunica svaku večer jer ja više nemam šta i ja sam jednostavno donio čvrstu odluku. Znači, neću posustati. To je zapravo moja nekakva prva čvrsta odluka u životu koju sam izdržao do kraja gdje sam ustrajao. Do tada sam isto i nisam bio baš ustrajan u ničemu. I kako smo krenuli moliti, tako su se jednostavno, Gospa nam je počela otvarati vrata po vrata. Prvo smo saznali za Hrvatsku zajednicu bračnih susreta, to je bio prvi plod gdje smo išli na ovaj bračni vikend i tamo smo zapravo prvi puta počeli istinski komunicirati, supruga i ja. A dalje onda smo se uključili u pokret za život, udruga Betlehem 40 dana za život. I evo, ja ne znam, mislim, nebrojena čuda, sad bi mogao 3 sata pričati o detaljima. Uglavnom, ono što mi činimo je, znači, tvrsta odluka da će se moliti bez obzira što se događa, gdje smo, šta smo. Znači, i to na večer, baš u ovom prime time-u, mi molimo
kod Krunice. Da, evo, baš sam to htio pitati. Dakle, Krunica je, ajmo reći, spasila vas i vašu suprugu i djecu, spasila je vaš brak. Zašto? Evo, danas, jučer smo rekli da neki 6-7 godina bez prestanka svakodnevno molite Krunicu. Zašto je važna ta svakodnevna molitva Krunice? Odnosno, zašto je važna svakodnevna Krunica s djecom? Zašto je važno djecu učiti? Pa evo, tu su dvije vrste plodova. Znači, prvo je ono vidljivo što možemo svatko primijetiti. Znači, mi kad se skupimo na večer, prvo svi skupa sjedimo u istoj sobi, nismo razasuti, svako je negdje otišao, nego se skupimo fizički, znači nema televizije, nema gluposti, nema provociranja, nema mobitela, nema, jednostavno krenemo moliti, jednostavno ulazimo u neku drugu sferu, sve se umiruje, dan privodimo kraju, sve ono što smo se tokom dana, ne znam, i svađali, i natezali, i mirili, sve što jednostavno sve dobije svoj smisao i sve se posloži savršeno, jednostavno svi ulazimo u san, završavamo dan puno, puno normalnije i mirnije. Znači, inače je nered. Ja se sjećam kako je to izgledalo prije molitve Krunice. Ono, stavimo djecu spavati i onda, ne znam, gledamo televiziju ili koje kakve gluposti ovoga. Jednostavno, puniš se nezdravim stvarima. Ovako sa molitvom Krunice jednostavno nas ozdravlja. Ja ne mogu opisati što Isus čini, što na nagovor svoje majke preko te molitve, ali ta molitva je čudo. Ja ću slobodno reći, ne treba puno vremena za svetu Krunicu izdvojiti. Posebno je Krunica bitna možda u ovom vremenu pandemije kada se nalazimo u nekoj posebnoj, specifičnom povijesnom trenutku. Trebamo svi moliti, posebno s našim obiteljima. Rekli smo, Ivane, puno hvala na ovom gostovanju u emisiji Izdvojeno. Hvala tebi, Josipe. Svako dobro i Boži blagoslov. Blagoslov Boži i vama. Ivica, rekli smo na početku, moramo spomenuti Krunicu i vas, branitelje. Muškarci su išli u rat, išli su naravno i žene. No, mnoge majke, mnoge supruge su ostale na ulicama, su se okupljale na raskrižima i molile su svetu Krunicu. Koliki je značaj Krunice za naš domovinski rat? Vidite, i oni koji nisu znali moliti Krunicu u ratu, branitelji, nerijetko su nosili po dvije. Jednu oko vrata, a drugu na ramenu. I ja moju sam sačuvao, falio jedna palina, ali je onako baš čuvam doma. Primili bi se za Krunicu i osjetili bi kako dobijamo snagu da smo u srcu, u pravednosti tu da obranimo vlastiti dom. Jednostavno bi se saživili sa Krunicom, iako nismo imali vremena ni moliti, niti smo bili u mogućnosti u onim neposrednim uvjetima ugrozbe života prioniti u molitvu Krunice. Znate. I teško je bilo ne promišljati o tome. Suočeni ste, svaki dan netko strada, svaki dan ste ugroženi. Ne znate tko je sutra, tko nije, ali to čisto srce u onoj namjeri da vlastiti dom obranite i samo kad se uhvatite za Krunicu dobijete dodatnu snagu. Tako smo je mi doživljavali. I u samozataji svaki se branitelj neposredno prije neke akcije oslobađanja određenog područja u svojoj tišini pomolio, primajući se za tu Krunicu. Evo, ja nisam znao, poslije sam upoznao patra, da je zahvaljujući njemu to blagoslovljeno i nama dostavljeno na bojište. To je milost bila. Ja sam nosio tako na ramenu i tako oko vrata i hvala Bogu, evo ovo oko vrata sam uspio sačuvati. Sačuvati, da, i vjerojatno ćete ostaviti nekom ko će i dalje nositi, sigurno. Kad spomenjemo svetoga papu Ivana Pavla II. Vi ste se osobno susreli s njim. Predali ste mu jednu Krunicu koju je Gospa blagoslovila i poljubila. Da. Zaista, evo, moram priznati da je to impresivan trenutak u životu jednog čovjeka. Svakako, pa evo, svakako. Kako je to bilo? O čemu je se zapravo radilo? Čujte, najprije ja bih rekao ovako, upravo jer je on spomenio te Krunice. Dakle, kad je sveti otac papa Ivan Pavao II, sveti Ivan Pavao II, bio sam 20 godina u Vatikanu, odnosno u Rimu, profesor na Antonijanumu, više puta sam se susreo s njim
ime. Tako da prvi put, on inače strašno dobro pamti fizionomije. Ja sam se, bio je svjetski kongres, dakle, kršćanski korijen Europe i svijeta. Ja sam držao tamo isto tako predavanje o komunističkim zakonima, o religiji na tom pred 300 više bilo ljudi, profesora, jeli, da su to zapravo samo zapravo blamaža, jeli, da kaže može imati, a ne da ima, tako razumiješ. To su bili uvijek ti komunističke flosule. I on, onda je on nas sve primio i blagoslovio. I kad sam ja došao, ja sam njemu rekao da sam Franjevac iz Zagreba. Kad je on sljedeći put došao k nama u Antonijanu, jer je on posjećivao sveučilišta, ohrabrivao nas i tako dalje, onda kad sam ja sam onako bio među mlađima profesorima, ja sam dobio zadaću da njega dvorim. Kad sam ja donio njemu večeru, kaže Frasmiljan, Zagreb. Dobro, tako, vas je upamtio. Dobro. I upravo kada je on došao prvi puta ovdje u Hrvatsku, onda su nam Talijani, bilo je to 1994. jeli, Talijani su nam iz sjeverne Italije nabavili 130.000 krunica i poslali je kardinalu. Bio je pun kamion krunica. Kardinal Franjo Kuharić je rekao, dakle, kad je kaže Pater Smiljan, noste vi to u Siget, on se, jeli, te krunice blagosiva i daje našima, jeli, i tako dalje. I onda, budući da je taj, kako se zove, susret bio praktično u Sigetu, jeli, tamo na hipodromu pred milion ovih katolika, papa je blagoslovio na kraju krunice, jasno je, te su krunice i sve ti 123.000 krunica sam ja podijelio našim braniteljima. Da. Znamo, vi ste i kasnije blagoslivali krunice i dijelile su u nekoj novej povijesti. Evo, htio bih da se vratimo na ovo. Ali baš ću još jednu samo stvar reći za taj prvi posjet. Pokret krunice je organizirao milion krunica za Svetog Oca. Bila je onda Sveti Otac Klesi, drži u ruci krunicu, gore je pisalo pokret krunice za obraćenje, dole velikim slovima imam ja tu reklamu još uvijek, milion krunica za Svetog Oca. Kad je on došao u Zagreb, Sveti Ivan Pavao II, i to je od hipodroma do Kaptola, barem desetak je li bilo na ovim panelima, jeli, taj papino klečanje i to sta. Kad je kod jednoga je on zamolio šofera da zaustavi. On je zaustavio i pročitao. I kad se vratio u Rim, onda je drži generalnu audijenciju svijedom i onda općenito govori o onome što se dogodilo, jeli. I onda je rekao da je jako oduševljen susretom, odnosno posjetom Hrvatskoj, ali da ga će ga jedna stvar će ga trajno će nositi u srcu. Kaže, oni su organizirali pokret krunice, spomenio jer organizirao milion krunica za Svetoga Oca. Kaže, on je rekao vjernicima, narod koji je kadar izmoliti milion krunica za Svetoga Oca ne treba se bojati budućnosti. Tako, to sam želio upravo naglasiti. Jako lijepo što ste vam to rekli. Ovo bih htio, ljude stvarno zanima to, jer na jednom susretu sa Svetim Ocem, on to vam je rekao, vam je da, što je u Međugorju, da je stvarno od Boga. Jasno je, kad se u Hrvatskoj, u Međugorju, u Hercegovini našoj, počela ukazivati Gospa, ja sam od početku imao malo neke svoje sumnje, ali kad sam negdje u ljetu došao druge godine, onda sam 4 dana ispovjedao. Nikad u životu, ni poslije, ni prije, nisam tolika obraćenja doživio. Ja sam isto tako u ispovjedonici plako s ljudima koji su nakon 30, 40, čak 50, jedan najveći 63 godine bio u partiji i sve, ali se nije ispovjedio. Zamislite vi, i onda sam ja svakako shvatio da to može biti samo Gospina, Gospina milost, Gospino čudo. I onda je moj
Dakle, mi smo rođaci. Njegova mama je Kovačša i moja mama je Kovačša. Oni su, dakle, tako druga, treće koljeno, mislim. On je onda Fra Janko Bubalo, evo, to je knjiga, Tisuću susreta s Gospom. On je, dakle, intervjuirao djecu i ovaj i nakupio on opet, kao što je rekao, preko 300 stranica. Sad je Gospa rekla, neka se to objavi. Razumijem. I sad je on najprije pokušao u Mostaru, ma oni su rekli, biskup Žanić je zabranio, nema nikakvog tiskanja u Međugorju. Onda su ovi i gore iz Slavonskog Broda, koji su dosta ovako puno stiskali vjerske stvari, rekli, pa mi ćemo to sigurno dobiti. Međutim, i njima je UDBA zabranila da se ne može. Na kraju se Rijeka, dakle, Riječki list, oni su svi htjeli zaraditi, jer znali su da će to, dakle, da će, ovaj, on, njima će to sigurno dozvoliti. I njima je zabranila UDBA. I sada je taj tekst, onda je Gospa rekla, pošaljite tekst u Italiju, Fra Smiljanu, neka ga on prevede na talijanski, tamo će se objaviti i onda će se objaviti u mnogim zemljama svijeta. Ja sam, i to oni meni pošalju, ja kažem, pa ja sam isto, molim se Gospi, krunicu, mogle i meni direktno. Ali dobro, ja sam to shvatio i onda mi je opet moram spomenuti jednu predragu osobu, blagopokojnog don Gabriela Amorta. Ja sam njemu rekao, on je bio jako oduševljen Međugorjem, imao je Madre di Dio časopis. I onda je, ja sam njemu rekao, te tekste došle, daj privodi, pa mi pokaži. Ja sam preveo jedno 15 stranica, pa on kaže, pa to znaš, pa ta djeca, pa jednostavno, pa ono, pa kaže, ne znam, mislim da ne, nije to, ne treba odvajati. Ja kažem, Bože, ja Gospi kažem, evo tako, ja. Ali onda nakon par dana on kaže, ne mogu spavati stalno, Tisuću susreta, Gospod, nisam tada zvalo Tisuću susreta. Dakle, meni je Gospa rekla kako će se zvati ova knjiga. Dobro, i onda je rekao, dajte vi to prevedete. Kad smo mi to preveli, i onda na talijanskom, ja ponudio najprije u Vatikanu, da oni kaže, ne, biskup Žanić zabranio, ne može se tisati. Po ovima, onima, na kraju sam ponudio tu knjigu fratrima, konventualcima u Padovi. Oni imaju veliku izdavačku kuću Svetog Antuna Padovanskoga. Ja njima, oni kažu, Padre Smiljan, mi bismo to rado, ali ne smijemo, jer je tako. Ja sam onda opet se molio, pitao šta. Ja sam imao jednog prijatelja koji je bio kod Ratzingera, kako se zove, konzultor. Međutim, ako oni svakog ponedjeljka satima raspravljali o svemu, don Janis Greva. I ja njemu kažem da imam taj tekst i nikoga ne smije objaviti. On kaže, daj ti meni to, ja ću pokazati Ratzingeru. Ja njemu dadnem, on mene na kraju u ponedjeljku zove, kaže, Ratzinger, reci Fra Smiljanu, nek se to što prije objavi, jer nama dolaze toliko ti stvari, pa ćemo čuti iz prve ruke, jer su to intervjuje. I ja sam odmah isti dan navečer nazvao ove moje fratre u Padovi. Oni rekli, nemoj nekom drugom reći, dolazimo mi noćas, eto me nas sutra ujutro. I sutra ujutro su oni stvarno došli, ja im predao tekst. Oni su mjesec dana ga spremali, izišlo. Prvi primjerak je ekspres poslan meni da ga ja predam Svetom Otcu Papi. Dakle, jasno je, ja sam upravo preko sadašnjeg kardinala Živiša, bio je njegov tajnik, imao sam veze s njime, preko časnih, poljskih časnih sestara koji su bili u našoj kuhinji. Ja sam to njemu predao. Nakon tjedan dana ja dobijem pismo od državnog tajnika da je Sveti Otac na dušak pročitao to i da kaže nek se to širi, jel, i tako dalje. Dakle, i jasno je Knjiga je dobila nagradu. Stani, sad ćeš to. Evo. I onda je dakle, ta knjiga je u Italiji prodavana jako puno. Dakle, onda je bila knjiga, ali kako ćemo naslov?
ja sam nekako se razmišljao, molio se, pa kažem 3 godine, znači 1000 pa i nešto više dana, pa ima ti razni knjiga, razni 1000 ovoga, 1000 onog. Ajmo mi proglasiti knjigu Mille incontri con la Madonna. 1000 susreta s Gospodom. A on je meni rekao, mene je Don Gabriel zvao Skunjic, znači to je ta poslovica napolitanska. Kad kažu jedli, onako nekako, jeli, da se ti onako mali vragolan, jeli, kaže odlično je. I tako smo mi to Mille incontri con la Madonna, papa je to pročitao, rekao je. I sad je, kad je to počelo i širilo se jako ta knjiga, Gospa je u jednom trenutku i Vicka je dobila jednu krunicu koju su doneli iz Amerike. Skupocjena krunica od smaragda. Razumiješ ti, zelena, pa zelena, fina. I ona je, kad je ona držala, Gospa je njoj rekla, evo, poljubila je Gospod tu krunicu i reci, nek se ova krunica pošalje mome ljubljenom sinu Ivanu Pavlu II. I sad je jasno, a baš vidi kako to Bog organizira stvari. Onda je u Italiji proglašena 1000 susreta s Gospom, dobila je nagradu Sapienza, to je sveučilište, jeli, da knjiga koja je najviše religiozni element ili religioznu stvar proširila. I onda da on treba doći to. I onda je ovi su misli, pa dobro, onda će susreti papu, predat će papi tu krunicu. Međutim, on se razbolio i sada, kako se zove, ne može ići u Italiju. Ja se nadam da imamo dobro. I onda Gospa rekla, pa Smiljan je preveo, pa neka Smiljan to preda. Dakle, svetom ocu Ivanu Pavlu II. Ja sam onda to, oni su to meni poslali, ja sam dobio tu krunicu, ja sam je poljubio više puta i tako dalje. I tom prilikom vam je papa, ako se ne mora, rekao. Čekaj, sad je to, kako će se doći do toga? Ja pošaljem pismo, opet Živišu, da je došla ta krunica koju je Gospa poljubila, da želi da se preda Svetom Ocu, da bi ja želio doći ujutro kad papa služi misu, koncelebrirati s njime i predati mu tu krunicu. To je bilo u siječnju. Ništa nikakvog odgovora. Dakle, 5. ožujka bio je to četvrtak, a prvi petak ja isto posebno štujem prve petke. Mene navečer zovu, kaže, trebate papin tajnik. Pa ja kažem, šta zafrkavate, šta će meni spati? Pa kaže, nemoj biti neozbiljno, odi tamo u kabinu. Ja u kabinu, on kaže, ovdje Veskovo živiš, jeli? Sveti Otac želi da dođete sutra na koncelebraciju i da mu donesete tu krunicu. Ali možete pozvati još jednog svećenika sa sebom. I sada ja kažem, koga ću pozvati? Ništa. Ja kažem, koga prvog, sad kad ću izići iz kabine, zatvorena kabina, ko prvog ugleda, njemu ću reći. Ja otvorim, a preda me Nikola Vukoja sa taškama, dolazi iz Zagreba zato da 50.000 ti primjerak knjige 1000 susreta s Gospom preda Svetom Otcu Papi. Ja sam rekao, mi smo se zagrlili i zaplakali sutra. I ja i on, ne znam koliko smo malo spavali. I tako je to došlo. Došli smo mi tamo i onda smo mi tamo koji su bili svećenici. On redovito to prima poslije. Jasno je, onda smo mu Ja sam mu dao tu krunicu, on je to pogledao je i onda je dao ovome svome, tamo koje Živišu. I onda mi je rekao, Padre Massimiliano, oni su mene zvali Massimiliano, jer Smiljano, teško rekao, Padre Massimiliano, ja se svaki dan molim, molite se i vi, širite molitvu da jugoslavenski biskupi spoznaju da se Gospa stvarno ukazuje u ovome. Jako mi je drago što ste to podijelili s nama, s našim gledateljima. Evo, ja ću samo onda dodati ovome. Kada sam ja zvao goste za ovu emisiju, dosta njih mi je odgodilo. I slučajno sam zadnji dan, u biti jučer prije emisije, sam slučajno, kažem, možda opet Božjom providnošću došao do vas, fra Smiljan, do vas, gospodine Ivica, koji ste mi evo zaista jedno divno iskustvo i divno svjedočanstvo podijelili. Evo, gospodine Ivica, još jedno pitanje za vas, jer moramo ići na našu rubriku Pregled dana. Vi ste sada na studiju teologije.
druga ste godina, među mladim ste kandidatima za svećenike, među profesorima ste. Što vi njima kažete u Krunici? Vidite, ono što je mene i pater Smiljan i prije njega još pater Zvijezdan, a na poseban način naš pater Ivan Matić, poticali da ja prihvatim taj izazov. Ja sam to odbijao, odgađao, opravdavajući da to nije za mene. Ono, sve sam to prošao, puno toga u životu. Onda sam rekao, pa možda to nije za mene. I onda bi pokojni fra Zvijezdan bi rekao, Blago, Ivica, ti imaš gorljivo srce, trebaš biti Isusov vojnik. Ja to tad nisam razumio šta on želi s time. Ali pater Smiljan mi je nekoliko puta, onako, on nije baš onako blago to, nego on ono, rukom nekad i udari po stolu i kaže, ti trebaš biti Kristovo. Ja sam pomalo, gledajte, moleći Krunicu, spoznata posebice, evo i studirajući teologiju, da je u njoj cijelo otajstvo spasenja sadržano. Cijelo otajstvo spasenja, ono što je pater rekao, dok molite, uđite u sebe, jer Bog prebiva u nama. I tu sliku Isusove i života, od rođenja, preko jeli, krštenja, djelovanja, muke i slave, prođite unutar sebe, razmatrajući. Onda osjetite tu puninu i blagodat Krunice. I ono što su mi rekli puno tih profesora, ja im iznimno ono, zahvaljujem na tome sa koliko strpljenja tim mladim svećeničkim kandidatima, jer tamo su oko mene, ja ih zovem sveta čeljad, zbilja sve svećenici, jeli, iz Franjevci, iz Kaptola, hercegovački fratri, konventualci, naši sa diecezanci sa Kaptola i laika jako mala. Ja sam eto jedini branitelj i jedini oženjeni među njima. I onda mi je onako baš posebna milost ići u korak s njima i vidjeti koliko se ti profesori trude i daju da oblikuju te mlade ljude u budućem pozivu i u budućem zvanju. I ovaj, meni koliko to znači i hrani moju nutrinu, onu koju smo rekli na početku da je bila prazna, i to traganje za ispunjenje me dovelo na teologiju. Iako sam se opravdavao. Znate, kad Bog dragi čini svoje, onda možete se vi opirati. Ali onda vas oblikuje postupno, ako se malo opirete. Ako se puno opirete, onda vas malo onako, znate, grublje oblikuje. I ovaj, to su te životne kušnje koje mi često puta na jedan drugi način vidimo. Ali sada vidim da je to jedan put. Ja ne znam što Isus stavlja pred mene. Da, ali sam, ne znamo. Da. Ali sam prihvatio to i slijedim. I služim u crkvi, po milosti Božjoj. Nisam ja tamo po svom znanju, nego baš po milosti Božjoj. Ivica, puno hvala. Fra Smiljane, hvala i vama. Sada ćemo morati prijeći na našu redovnu rubriku Pregled dana. Apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsignor Giorgio Lingva predvodio je u središnje hodočasničko slavlje 8. u mjesecu kao redovitog hodočasničkog dana Gospi brze pomoći u istoimenom Gospinom svetištu u Slavonskom Brodu, koje se odvijalo pod geslom Marijanske pjesme U tebi djevice sva nam nada sja. Koncelebrirali su đakovačko-osječki nadbiskup u miru monsignor Marin Srakić, domaći župnik Ivan Lenić te veliki broj svećenika. U homiliji nunci Lingva ustvrdio je kako se Gospa brze pomoći pa u razmišljanje pape Franje, koji govori o crkvi kao poljskoj bolnici, mjestu gdje hitni slučajevi imaju prednost. Stoga ovdje, pred njezinom slikom, u ovoj njezinoj kući, pokušajmo se zapitati koje su to rane kojima je potrebna najhitnija pomoć u crkvi današnjice. Zazvat ćemo Gospod brze pomoći, koja ih dobro poznaje, da nam pomogne prepoznati ih, previti ih, ali ne da ih sakrijemo, već da ih izliječimo, naglasio je nunci Lingva.
U nastavku je istaknuo kako trebamo moliti Gospod brze pomoći da nam pomogne ostvariti i živjeti jedinstvo, slogu i mir i pomirenje ponajprije unutar crkve, unutar domaće crkve u našim obiteljima, među rođacima i susjedima, moliti za jedinstvo sa sestrinskim crkvama s kojima imamo isto krštenje, ali smo katkada daleki jedni od drugih, pogotovo stoga što nosimo u sebi mnoge rane iz nedavne prošlosti. Na kraju misnog slavlja, djevojke u narodnim nošnjama predale su nunciju prigodne darove. Ne skrivajući svoju radost, nunciju znak poštovanja darovanim u zlatovezom izvezen slavonski ručnik stavi oko vrata. U uredu zagrebačkog nadbiskupa susreli su se ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek te zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Tema susreta bila je obnova zagrebačke prvostolnice, simbola grada Zagreba, te u potresu stradalih sakralnih i pastoralnih objekata na području nadbiskupije, među kojima su mnoga zaštićena kulturna dobra grada Zagreba i Hrvatske. Istaknuto je kako pristup obnovi kulturne baštine dugotrajan proces, koji zahtjeva kvalitetnu pripremu, te da se pristupa provedbi mjera za sanaciju oštećenja. U prostorijama Hrvatske biskupske konferencije održana je sjednica Vijeća HBK za život i obitelj, te sastanak nadbiskupijskih povjerenika za obiteljski pastoral, kojima je predsjedao monsignor Mate Uzinić, biskup Dubrovački i predsjednik spomenutog vijeća. Glavni razlog sazivanja obaju susreta bio je razmotriti i raspraviti izazove i mogućnosti pastorala braka i obitelji u kontekstu pandemije COVID-19. Naglasak je bio i na aktivnostima u crkvi i društvu koji se tiču života, braka i obitelji, te na inicijativama i smjernicama Pape Franje te Vatikanskog dikasterija za laike, obitelj i život. Zaključeno je kako bi u crkvi i u društvu trebalo poticati kulturu udomljavanja djece i starijih osoba, a osobito među cjelovitim vjerničkim obiteljima, jer bi to bio istinski pokazatelj autentične kršćanske solidarnosti i ljubavi. Uviđajući brojne pozitivne plodove inicijative vijeća Zagrlimo starije pjesmom, zaključeno je kako tu inicijativu treba nastaviti, promicati i širiti. Predstavljen je nacrt katehetskog materijala Osmišljena starost, te je zaključeno kako će biti nadahnjujuće i vrlo korisno sredstvo za razvoj pastorala starijih osoba kao integralnog dijela obiteljskog pastorala. Na sjednici je zaključeno kako se vrijeme pandemije može shvatiti kao milosno vrijeme, jer se ponovno otkrila uloga obitelji kao kućne crkve. Mjesec listopad posvećen je i podizanju svijesti i borbi protiv raka dojke. Udruga Pink Life već petu godinu za redom u ružičastom bojom osvjetljava fontane kod Sveučilišne knjižnice u Zagrebu kako bi upozorila na važnost prevencije i samopregleda. Cilj udruge Pink Life je pomoć ženama oboljenim od karcinoma dojke. Evo, to već radimo punih 5 godina i to mislim jako uspješno. Nažalost, našu nam pristupa sve više žena, to znači da je sve više žena oboljelih i da im treba pomoć. Mjesec listopad posvećen je podizanju svijesti i borbi protiv raka dojke. Izvući doslovce iz kuće i samoće koje većinom upadnu poslije operacija, poslije kemoterapija i ostalog. I doslovce ih izvući iz kuće, družiti se u udruzi. Udruga ima svoje psihologe koje pomažu ženama koje nakon operacije osjete tjeskobu i usamljenost. Najveća podrška su jedna drugoj. Te mi imamo i naše psihologe koji nam pomažu u udruzi. Moram vam priznati da je najčešće i najbolje, evo, ja sam isto jedna koja je odoboljela, koja je bila oboljela prije 20 godina, razgovor sa ženama, priče, iskustva, motivirati ih za dalje, ali naravno i psiholozi ako trebaju, iako vam moram priznati da se naše žene dosta dobro nose sa tim. Vjerujte mi, dosta dobro se nose. Čak i u razgovoru preko telefona sa njima nisam primijetila da ih je baš ta pandemija sada i ne izlazi previše, jer rade i dalje neke, idu na terapije i tako. Nije ih baš nešto bacilo u bed, ono jako. Trude se one, jake su. Otkad je nastupio koronavirus, žene se sve manje kontroliraju i liječe od karcinoma dojke. Pandemija koronavirusa utjecala i na rad udruge.
Sad nas je pandemija zaustavila, definitivno. Ne možemo se družiti, ne samo i pandemija, nego i ovaj potres, prostorije u kojima smo to održavali, ne možemo. Ali smo u svakodnevnom kontaktu sa svim našim članicama. Evo sad i ta modna revija će biti unatoč pandemiji na platou te hitne pomoći, kao što je rekla naša predsjednica, ali će biti normalan razmak između žena, neće biti veliki broj kao što je svake godine na Cvjetnom trgu. Uz žene od raka dojke oboljevaju i muškarci. I jedni i drugi pozvani su kontrolirati i čuvati svoje zdravlje. Polako smo došli do kraja emisije. Ja moram reći da tu još imam dosta pripremljenih tema koje smo htjeli večeras prijeći. No evo, nažalost, nemamo više vremena. Evo, za kraj, Fras Miljane, ja ću vas zamoliti da na sve nas u studiju, na televiziji, na sve naše gledatelje zazovete Božji blagoslov. Ja sam spreman doći još govoriti o Kronici. Biće prilike svakako. Dobro. Evo, gospodin s vama, dragi Josipe, dragi Ivica, dragi, dakle, vi koji ste ovo prenosili, ja vas sada želim svečano blagosloviti kao što je naš sveti oca Franjo blagosivao vjernike. Evo, gospodin s vama, neka vas blagoslovi gospodin i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasja milostiv neka vam bude. Neka pogled svoj svrne na vas i mir vam podari. U ime oca i sina i duha svetoga. Amen. Amen. Živio Isus! Živio! Fras Miljane, puno hvala. Gospodine Ivica, puno vam hvala. Hvala vama. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili i ovaj put u emisiji Izdvojeno. Ostanite dalje uz naš program, a do našeg sljedećeg susreta svako vam dobro.